Ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović proglašen je za personu non grata i od njega je zatraženo da napusti Crnu Goru, saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova Crne Gore. Kako su naveli u ministarstvu, u skladu sa članom 9 i 41 Bečke konvencije o diplomatskim privilegijama i imunitetima, Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore proglasilo je ambasadora Republike Srbije u Crnoj Gori Vladimira Božovića za personu non grata i zatražilo da napusti Crnu Goru. Nakon dužeg i kontinuiranog mešanja unutrašnje stvari Crne Gore, ponašanja i izjava nespojivi sa uobičajenim i prihvatljivim standardima obavljanja diplomatske funkcije, nakon više usmenih i pisanih upozorenja na neprihvatljivost ovakvog ponašanja, juče je ambasador Božović nelegalnu i nelegitimnu Podgoričku skupštinu 1918. nazvao oslobođenjem i slobodnom voljom crnogorskog naroda, čime je još jednom na najdirektniji način omalovažio državu koja mu je dala diplomatsko gostoprimstvo, navodi se u saopštenju. Oni su rekli da je time također unizio i najviše zakonodavno i predstavničko telo Skupštinu Crne Gore, koja je 29. novembra 2018. usvojila rezoluciju o poništenju odluke Podgoričke skupštine, kojima je, kako tvrdi, ukinut dotadašnji suverenitet Crne Gore, njena teritorijalna prisajedinjenja Kraljevini Srbiji i nasilno detronizovan kralj Nikola Petrović Njegoš. Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore je ovome na uobičajen način potom obavestilo Ministarstvo spoljnih poslova Srbije, a nota će biti uručena i ambasadoru Božoviću, navodi se u saopštenju.